Za mene je činjenica sam dobio priznanje najmenadžer bilo ravno čudu u tom trenutku, dakle, jer praktično nisam klasičan menadžer. Kasnije kad sam razmislio, imalo je i neke dobre implikacije i za mene, jer sam počeo da razmišljam o sebi kao menadžeru. U osnovi svakog biznisa mora da postoji briga prema zajednici i da ona bude organizovana i da bude realizovana na pravi menadžment način. Ja mislim da je veoma važno što je prošle godine ova nagrada dodeljena, jer je taj aspekt menadžmenta dobio ozbiljan publicitet. Prošlogodišnja nagrada za najboljeg mladog menadžera je došla kao kruna rezultata koje su Jaffa brendovi postigli tokom 2012. godine, a i kao priznanje energije uložene u sekciju mladih perspektivnih lidera. Nagrada je uticala na mene tako da sa još više odgovornosti uđem u 2013. godinu, da opravdam ukazano poverenje i da svojim rezultatima potvrdim ono što su članovi sama videli u meni. Nagrada za najbolju instituciju za obrazovanje i profesionalno usavršavanje menadžera, koju je Fakultet organizacionih nauka dobio od Srpske asocijacije menadžera, je jedna od najvećih nagrada koju smo dobili u istoriji fakulteta do sada. Ova nagrada je potvrda naše programske orijentacije i potvrda jednog posvećenog i kompetentnog rada naših nastavnika i saradnika. Mi smo na potpuno svesni da ugled i reputacija fakulteta zavisi pre svega od znanja naših svršenih studenata i to je naša orijentacija, maksimalno radimo na tome. Priznanje koje sam ja dobio od asocijacije menadžera je nešto što je zaista veoma izuzetno i mogu da izrazim veliko zadovoljstvo što je ova ozbiljna i odgovorna organizacija prepoznala taj veliki rad, entuzijazam, talenat koji postoji u našoj instituciji i koji je na kraju krajeva i doveo do sjajnih rezultata. Ono što je posebno značajno i što me posebno raduje, to je da je to priznanje došlo od sekcije mladih lidera. Drago mi je što je jedno tako ugledno udruženje, kao što je Srpska asocijacija menadžera, prepoznao naš trud, da od njih se napravimo jednu od najpoželjnijih kampanja za rad u regionu. U prethodnim 5 godina uložili smo blizu 10 milijuna eura u trening i obuke radnike. Posebno želim da se zahvalim akcionarima naše kampanje, pre svega Gazpromnafte i Vlade Republike Srbije, na podršci koju nam pružaju naročito kad je reč o našoj kodrovskoj politici. Ponosan sam što radim sa ljudima koji se svojim zalaganjem menjaju na bolje kao u kampanji, tako i svijet oko sebe. Ovu značajnu nagradu mi posmatramo kao veliku odgovornost koju moramo da opravdamo.